الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Napravi sebi plan i program pismeno za mjesec Ramazan. Koliko ćeš na file mimo teravija da klanjaš? Koliko ćeš stranica Kur'ana da proučiš? Koji zikr i koliko zikra da dnevno Allaha Đerlešanuhu spominješ i slaviš? I nemoj odustajati tokom cijelog Ramazana od toga, osim ako te Allah Đerlešanuhu bolešću ili nekim drugim prijekim obavezama ne spriječi, a onda se nadaj da u tim trenucima kada budeš opravdano spriječen, Allah Đelešanu će ti upisati potpunu nagradu. Allahu, Allah.